Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. U Belgiji je otvorena istraga zbog navoda da su njemačke tajne službe u saradnji sa Američkom nacionalnom obavještajnom službom NSA špijunirale evropske zvaničnike i niz značajnih institucija u Europi, posebno onih vezanih za odbranu, saopštio je danas portparol belgijskog tužilaštva. Pokušaj objedinjavanja antirežimskih snaga dužnost je svih opozicionih subjekata, parlamentarnih i vanparlamentarnih, ocijenio je lider DMOS-a Miodrag Lekić. U seriji vazdušnih napada arapske koalicije pod vođstvom Saudijske Arabije na položaje šiitskih pobunjenika Huti u jemenskoj prijestolnici Sani jutro su poginule 22 osobe. Nevladine organizacije Akcija za ljudska prava HRA i Juventus dostavile su Odboru za politički sistem, pravosuđe i upravu predloge 20 amandmana na predlog zakona o izvršenju kazni zatvora, novčane kazne i mjera bezbjednosti. Lider Socijaldemokratske partije SDP, Ranko Krivokapić, moraće nakon tjesne pobjede na kongresu brzo da odluči da li, kako je rekao politički analitičar Zlatko Vujović, čisti protivnike ili da konsolidira odnose u stranci. Britanski premijer David Cameron u nedjelju je obaviješten da će 50 poslanika iz njegove stranke predvoditi kampanju za izlazak Velike Britanije iz EU ako on ne uspije da izdejstvuje velike ustupke od Brisela. Koalicija NVO saradnjom do cilja poziva Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i crnogorsku vladu kao predlagača zakona o izmjenama i dopunama Zakona o manjinskim pravima i slobodama da preispitaju odredbe koje se odnose na postupak finansiranja projekata značajnih za očuvanje i razvoj nacionalnih, odnosno etničkih posebnosti manjinskih naroda i drugih manjinskih nacionalnih zajednica. Socijalistička narodna partija ponovo poziva Ministarstvo financija da shodno Zakonu o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja izmjeri dug koji prema opozicionim strankama imaju lokalne samouprave. Inicijativa Demokratskog fronta o organizovanju protesta veoma je ozbiljna i legitimna i mora biti najozbiljnije razmotrena na glavnom odboru Socijalističke narodne partije kada bude formalno dostavljena, ocijenio je šef kluba poslanika SNP Aleksandar Damjanović. Odustajanja od kvartalnog izvještavanja o toku pregovaračkog procesa u poglavljima 23 i 24, zatvaranje sjednica Savjeta za vladavinu prava za predstavnike civilnog sektora kao i selektivna dostupnost informacija članovima radnih grupa nisu dobri za proces i predstavljaju korak unazad za transparentnost pregovora, konstatuju iz nevladine organizacije Institut Alternativa. Više stotina policajaca učestvovalo je tokom noći u potrazi za dvojicom osuđenih ubica koji su pobjegli iz zatvora u američkoj državi New York, što je prvo bjegstvo iz tog maksimalno obezbijeđenog zatvora. Njemačka kancelarka Angela Merkel apelovala je na grupu vodećih industrijskih sila G7 da ispune davno dato obećanje da će pomoći siromašnim zemljama. Ministarstvo vanjskih poslova i europskih integracija Crne Gore i NATO odjeljenje za javnu diplomatiju uz podršku komunikacionog tima Savjeta za članstvo u NATO i vlade Crne Gore organizuju sjutra konferenciju o društvenim mrežama pod nazivom Društveni mediji, jačanje partnera SOC i AL Media, Empowering Partners. Izraelska vojska izvela je jutros vazdušne napade na pojas Gaze u odgovoru na najnoviji raketni napad na južni dio Izraela, a u napadu nije bilo žrtava. U Turskoj se danas održavaju parlamentarni izbori na kojima se očekuje pobjeda vladajuće partije Pravde i razvoja AKP predsjednika Tajpa Redžepa Erdogana. Aktivisti Euromosta su juče, kako saopštavaju iz OVNVO, evidentirali 8 autobusa sa porodicama koje su otputovale prema državama EU. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.